maskirane osobe napale aktivistu Srpske napredne stranke. Razlog je u našoj popularnosti, komentarišu naprednjaci. Radio Belgradu. Radio Zu, am două semne separate, Zu într-o direcție, Belgradu într-o direcție. Uverenii sme, na rastuie ce popularno se scenate na stranke, da zemom imamo priliku da vas da vašom vešću povrdemo sve građane da je 43.600 članova.